Iznad naših krajeva u toku je porast vazdušnog pritiska. Sutra u većini mesta pretežno sunčano vreme. Samo se u planinskim predelima očekuju kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Sa zapada kontinenta stiže nam topliji vazduh. Sutra najviša dnevna temperatura u Srbiji do 26 stepeni. U subotu u našoj zemlji je pretežno sunčano i toplo. Posle podne u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti tek ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom. Jutarnja temperatura od 8 do 14, najviša dnevna od 22 do 26 stepeni.